Pravo na dodatnih 3000 dinara imaju svi građani Srbije stari od 16 godina, a pomoć će biti isplaćeno do 20. juna. Ministar financija Siniša Mali najavio je da će već danas na sednici vlade Srbije biti usvojena uredba kojom se definišu svi detalji. Pomoć važi za sve koji će do 31. maja primiti makar jednu vakcinu, ona je neophodna. Od 1. do 15. juna traje prijavljivanje i to na isti način kao i za 60 evra preko sajta Uprave za Trezor. Svako ko se prijavi dobit će do 20. juna i tu pomoć od vlade Srbije, rekao je ministar i dodao da penzioneri ne treba da se prijavljuju. On je najavio da će isplata ove pomoći od 3000 dinara početi od 12. juna. Mali je istakao da na ovaj način država želi da motiviše ljude da se vakcinišu kako bismo se što pre vratili normalnom životu. Potrebno je da što pre dođemo do kolektivnog imuniteta kako bi se ekonomija otvorila u potpunosti. Sada nam je, pored očuvanja zdravlja građana, najvažnija borba za ekonomiju, nova radna mesta i više stope rasta. Upravo zato je i doneta ova nova mera. To je samo deo trećeg paketa pomoći kojim pomažemo privredu i građane Srbije, rekao je ministar. Za ostvarivanje prava na finansijsku pomoć nije bitno koju vakcinu su građani primili od četiri dostupne u našoj zemlji, a to su vakcine proizvođača Sinopharm, Pfizer, AstraZeneca i Sputnik V. Prijave za novčanu pomoć države od 60 evra počele su 28. aprila, a do sada se prijavilo oko 3,5 miliona građana. Oni koji to još nisu uradili imaju rok do 15. maja. Od 5. maja moguća je i telefonska i elektronska prijava preko sajta Uprave za Trezor. Kada se uđe na sajt idp.trezor.gov.rs, treba da se klikne na polje podnošenje prijave i da se unesu podaci. Jedinstveni matični broj građana, broj lične karte i banka u kojoj je otvoren račun. Ukoliko građani nemaju već otvoren račun u nekoj banci, treba da u padajućem meniju kliknu na banku preko koje žele da im bude isplaćen novac i time se automatski prijavljuju za ovu pomoć. Na taj način će im biti otvoren jednokratni namenski račun bez ikakvih troškova. Ako se prijavljuju telefonski na broj 0800 101 100, građani će u kontakt centru čuti automatski snimljen glas koji će ih voditi kroz ceo proces prijave. Podaci koji treba da se ostave isti su kao i kod elektronske prijave.